Seriju pobedu u proličnom delu prvenstva Srpske ligi Istog Pirotski radnički nastavio i u Resavici. U 19. kolu Beli su ubedljivo sa 3-0 pobedili domaći Remba s golovima Ignića, Radivojevića i Ristova. U narednom kolu radnički u Pirotu dočekuje ekipu Timočanina iz Knjaževca. U 18. kolu zone istog Tanas Korajić je na gostovanju u Kobišnici sa slogu sa 2-1. Oba gola postigo Aleksandar Mančić. Meč je obeležilo loše suđenje. Domaći tim je na poklon dobio penal, a pirotskim futbolerima pokazano je čak 8 žutih i 1 crveni karton. Zvezda iz Blata je na gostovanju u Boru, poražena do istojmene ekipe sa 2-0 jedinstvu u Pirotu poraženo Dunava iz Prahova sa 2-1, pri čemu su gosti imali obilatu pomoć sudija. Jedini gol za jedinstvo postigo je Luka Vasov. Futbalnik jedinstva u derbiju začelja prve lige Srbije nisu uspele da savladaju ekipu Lavice Dubočica iz Leskovca i pored terenske inicijative meč je završen nerešeno 0-0. U narednom kolu Pirotski futbalerki gostuju u Subotici gde se sastaju s sa ekipom Spartak DOO. U 16. kolu Super B Lige ženski rukometni klub Pirot je na gostovanju u Pančevu doživeo težak poraz 55-24. Najefikasniji u našem timu bila je Simona Tančić sa 10 golova. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot dočekuje ekipu Topličanina iz Prokuplja. Rukometaši Pirota poraženi su na svom terenu od ekipe mladosti iz Vranja sa 33-28 i ovaj meč obeležilo je katastrofalno suđenje na štetu omladinskog rukometnog kluba Pirot. Najbolji u našem timu bili su Stamenović, Gogov, Zlatković i golman Mohsin. U 16. kolu treće ligi istok u futsalu, futsal klub Pirgos je sa 7-2 savladao u halike ekipu Zufa iz Bujenovca. Golove za naš tim postigli su Manić i Selimović po dva, a Vasić, Ivković i Stojić po jedan gol. Klub malo futbala Pirot je u derbiju začelja igrao nerešeno 5-5 sa ekipom Akademca. Golove za naš tim postigli su Luka Filipović, Trih, Jončić i Pešić.